Aktuelna vlast je na izborima dobila 38 mandata, a niti jedan više, a mandati SDP-a će kao i uvek u ovih 30 godina našeg političkog trajanja biti isključivo za dobro i progres države Crne Gore, njenih vitalnih nacionalnih interesa, ali i protiv bezakonja, nepravde i pohare narodne imovine, saopšteno je iz SDP-a. To neka bude jasno svim akterima na političkoj sceni, jer je SDP, za razliku od mnogih drugih, uvek sama birala svoj politički put, a tako će biti i u buduće, naravno rukovodeći se isključivo ciljevima građanske, evropske, antifašističke i slobodne države Crne Gore. Dodaje se u saopštenju nakon sednice predsjedništva Socijaldemokratske partije Crne Gore. Iz partije, čiji je počasni predsjednik Ranko Krivokapić, također su naveli da je ostvareni izborni rezultat te partije ispod očekivanja, ali i da je svaki od skoro 13.000 glasova datih SDP-u izraz otvorene i iskrene podrške našoj politici. Poručuju da su njihova dva mandata rezultat časnog i iskrenog pregnuća svakog njihovog člana i simpatizera, te da zato ne dozvoljavaju bilo kome da svojata izborni rezultat SDP-a.